Na sastanku predstavnika crnogorske opozicije koji je juče održan u manastiru Ostrog, saopšteno je da se očekuje da koalicija Crno na bijelo Dritana Abazovića ili eksperti koje oni predlože kontrolišu ceo bezbednosni sektor Crne Gore, Ministarstvo odbrane, policiju i Agenciju za nacionalnu bezbjednost i da je to očekivanje međunarodne zajednice. Ovo je indirektno potvrdio i Milan Knežević, jedan od lidera Demokratskog fronta koji je, kako tvrde vijesti, ranije napustio sastanak posle svađe sa mitropolitom Amfilohije. Knežević je saopštio da DF traži od Zdravka Krivokapića da im pojasni zahtjeve Dritana Abazovića koji su očigledno ranije bili dogovoreni s Krivokapićem, u kojima traži sve ključne resore u vladi, uključujući Ministarstvo unutrašnjih poslova, Upravu policije, Agenciju za nacionalnu bezbednost, Ministarstvo odbrane, Vojno obaveštenu agenciju, Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo pravde. DF je, kako je kazao Knežević, spreman da glasa za predsjednika Skupštine Crne Gore iz redova demokrata i da potpiše kandidaturu za premijera i da u krajnjem da i manjinsku podršku novoj vladi. Samo ne pristajemo da budemo poniženi, ucenjeni i reketirani, to nismo dozvolili ni odlazećem režimu, a nećemo ni potencijalnim koalicionim partnerima, zaključio je Knežević. Sastanku u manastiru Ostrog su prisustvovali Krivokapić, Abazović, mitropolit crnogorsko-primorske Amfilohije, episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije, lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić, lider Demokratske narodne partije Milan Knežević, predsjednik Socijalističke narodne partije Vladimir Joković, funkcioneri demokrata Boris Bogdanović i Momo Koprivica i funkcioner Zoran Mikić. Na sastanku su pokušali da približe stavove oko formiranja nove vlasti uoči konstitutivne sednice Skupštine Crne Gore.